Esselamu alejkum, gledate Bir Flash. Održan okrugli sto o temi bosanska dovišta, vjera i tradicija. Ovogodišnja manifestacija Dani bosanske duhovnosti Karići 2022 se realizuje pod pokroviteljstvom Reis ul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktora Huseina Efendije Kavazovića, kao i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića i trajaće do 31. jula ove godine. Visoki predstavnik Kristijan Schmidt nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Kristijan Schmidt je nametnuo takozvane tehničke izmjene za koje navode da unapređuju integritet izbornog procesa i stvaraju preduslov za transparentni i fair izbore, što podrazumijeva i uvođenje tehnologije za nadziranje kompletnog izbornog procesa. Vjersko-kulturna manifestacija Lastavica 2022 počinje u petak, povratak tradicionalnim programima. U nedjelju 31.7. će biti održana planinarska tura na platou Lastavica pod nazivom Tragom bosanskih bogomila, koju će predvoditi planinarski vodič Afan Abazović. Na istom mjestu će 7 dana kasnije biti održan tradicionalni dvodnevni vjerski i sportski program, a centralni dio programa je Lastavička poruka, koju će kazivati muftija Goraždanski Remzija Efendija Pitić. Međlis Islamske zajednice Derventa. U subotu svečano otvorenje Beglučke džamije. Prema najavi Međlisa Islamske zajednice Derventa, na dan otvorenja džamije u subotu u 11.30 sati planirano je otvaranje svečanosti učenjem Kur'ana, nakon čega će uslijediti obraćanja. Prije podne namaza bit će upriličeno učenje Kur'ana i dove, kao i svečano otvorenje džamije. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Uslove za glasanje na općim izborima van Bosne i Hercegovine ispunjava 68.000 glasača. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine ove posjete organizovala u saradnji sa Ministarstvom vanjskih poslova naše zemlje. Opširnije u večerašnjim Bir aktuelnostima. Ostanite uz program naše i vaše Bir televizije. Esselamu alejkum.